Novopazarska biblioteka Dositeja Obradović organizira manifestaciju književni susreti pisaca nacionalnih zajednica Republike Srbije koju je podržalo Ministarstvo kulture. U četvrtak i petak 15. i 16. oktobra u biblioteci će se održati manifestacija književni susreti pisaca nacionalnih zajednica u Republici Srbiji. Organizator je naravno Narodna biblioteka Dositej Obradović, a manifestaciju je podržalo Ministarstvo kulture Republike Srbije i Gradska uprava. Na ovoj manifestaciji učestvuje 11 pisaca iz različitih nacionalnih zajednica. Bošnjake će predstavljati književnik Enes Halilović i Nadija Rebronja. Cilj im je predstavljanje osobenosti svake nacionalne zajednice kroz književni opus. Učesnici su 11 pisaca iz različitih nacionalnih zajednica, Mađara, Albanaca, Bošnjaka, Bugara, Hrvata, Makedonaca, Rumuna i Rusina. Svečano otvaranje je planirano za četvrtak 15. oktobar u 18:30. Manifestacija će trajati dva dana. Svečano otvaranje susreta u četvrtak u 18:30. Da će biti obraćanje zvaničnika i prezentacija književnih susreta kao i koktel. A u petak 16. oktobra u 10 časova imamo okrugli sto na temu književno stvaralaštvo nacionalnih zajednica u Republici Srbiji i u 17 časova promocija književnog stvaralaštva učesnika književnih susreta i prigodan kulturno-zabavni program. Ovaj književni susret sačinjen od pisaca koji dolaze iz različitih nacionalnih zajednica Republike Srbije od ogromnog je značaja kako za zajednice koje žele otrgnuti od zaborava sve ono što je oslikava, tako i za državu uopšte.